Доаѓаат такви времења кога паметните замолчуваат, будалите прозборуваат, на неспособните се обогатуваат. Ова е само една мисла од нобеловецот Иво Андрич, за кого денеска на Филолошкиот факултет професорки од Филозофскиот факултет од Ниш разговараат и презентираат пред студентите во рамките на посета која што ја имаат во рамките на соработката воспоставена помеѓу Филолошкиот факултет на Универзитетот Гоце Делчев Штип и Филозофскиот факултет од Ниш. Сакам да го изразам своето задоволство дека навистина оваа соработка која што ја започнавме во мај оваа година продолжува. Ние бевме поканети, деканката и јас, која што одржав предавање во мај оваа година во Ниш, а сега поканата им ја упативме ним, односно на професорките Снежана Милосављевиќ Милич, на професор доктор Јелена Јовановиќ и професорката доцент доктор Снежана Божиќ. Задоволството е огромно, меѓу другото и заради тоа што ние се надеваме дека во иднина ќе направиме и Еразмус размена, која што ќе придонесе за продлабочување на поврзувањето на универзитетите на овие бивши југословенски простори и на Балканот. Меѓууниверзитетската соработка продолжува и понатаму. Еве Филолошкиот факултет денес ги има како гости професорките од Филозофскиот факултет во Ниш, со кој што воспоставивме соработка, подпишавме меѓународен договор според кој ќе имаме размена на наставен кадар, на размена на студенти и секако најновите достигнувања и на едниот и на другиот факултет. Naše koleginice sa Filozofskog fakulteta u Nišu ovde su predstavile vrlo aktuelne teme studentima Univerziteta Goce Delčev. To su bile teme koje se odnose na primjenu hiperteksta u nastavi jezika i književnosti, zatim jedan jubilej, 125 godina rođenja Ive Andrića i još jedna aktuelna tema koja se odnosi na kognitivnu naratologiju u nauci o književnosti. Mi ove godine proslavljamo zaista veliki jubilej, to je 125 godina od rođenja Ive Andrića. Svi dobro znamo da je on Nobelovac, jedini Nobelovac na ovim prostorima. Prema tome, ja sam kao predavač smatrala da je neophodno da i mlade studente upoznamo sa stvaralaštvom i sa likom Ive Andrića. Ivo Andrić je pre svega poznat kao književnik, međutim ne samo da je književnik i ne samo da je romanopisac, a znamo ga pre svega po romanu Na Drini ćuprija, zatim Travnička hronika, Prokleta avlija. On je takođe i pripovedač, on je i pesnik, esejista, kritičar, međutim on je bio i angažovani intelektualac svog vremena koji je uticao na oblikovanje identiteta ne samo srpskog, nego i svih balkanskih naroda. Ideja ovog mog predavanja je da ga predstavim ne samo kao književnika, nego kao vrlo aktivnog i angažovanog intelektualca svog vremena. Zapravo ovo je samo, ja kažem, drugi korak u saradnji koja je započela, kao što smo čuli, u maju, i naša namera je da pre svega naše katedre, ali i naši fakulteti nastave tu saradnju na svim nivoima, dakle i na nivou veza koje se uspostavljaju između profesora, profesorskog kadra, ali što je nama posebno važno, to je saradnja među studentima, razmena njihova, mogućnost da razmenjuju iskustva, da se posećuju, da razmenjuju teme iz oblasti nauke koje njih zanimaju, i mislim da u tom pravcu će sva naša pregnuća ići u budućnosti. Možda je najbolje krenuti Andrićevim rečima. Kad kažem Andrićevim rečima, to znači da ću vam pustiti samog Nobelovca koji nije voleo mnogo da čita svoje tekstove, ali eto u arhivskoj građi ostalo je zabeleženo kako on čita početak svog najpoznatijeg romana Na Drini ćuprija. Za one koji manje znaju ili koji ne znaju, a pretpostavljam da takvih nema, da nisu čuli za ime Iva Andrića, on je u srpskoj književnosti poznat kao dobitnik Nobelove nagrade 1961. godine. On je dobio za svoje stvaralaštvo, za svoje romaneskno delo, pripovedno delo, za svoju poeziju, eseistiku i kritiku. Dakle, ako Andrića znate samo po romanu Na Drini ćuprija, nije on napisao samo taj roman, on je napisao i Travničku hroniku, napisao je Prokletu avliju, napisao je Omer Pašu Latosa, njegov nezavršeni roman, ali koji se danas sa podjednakom pažnjom tumači kao i ostali
ostali romani, da ne zaboravim roman Gospođica, napisao je veliki broj pripovedaka, ja ću izdvojiti samo neke od njih, ali za početak, pre nego što krenem u čitavu ovu priču, ja bih vam pustila, dakle, kazivanje, odnosno čitanje Andrićevo početka romana Na Drini ćuprija. To je zapravo roman hronika, najčešće se tako žanrovski određuje, koji govori o jednom mestu u Bosni i Hercegovini, to je Višegrad, govori o 4 veka na tom prostoru, dakle od tamo 16. veka pa sve do početka Prvog svetskog rata, dakle od trenutka kada Turci u sepetima odvode decu iz tih krajeva kako bi ih pretvorili u janjičare, pa sve tamo do 1914. godine i do rušenja prelepog Višegradskog mosta. Glavni lik romana Na Drini ćuprija je, gle čuda, sam most. Ćuprija je most, ja ne znam da li to znate, ali Ćuprija je most i zapravo ovaj roman govori o sudbini jednog mosta u toku 4 veka. Kako je, na koji način on odolevao svim velikim promenama. A znamo 4 veka na Balkanu, to su izuzetno dinamična i dramatična vremena, ali moram da dam opasku koja to vremena na balkanskim prostorima nisu dramatična i dinamična. Sudbine ljudi su se menjale. Menjao se most onako kako se menjao svet u toku ta 4 veka. Roman je izuzetno kompleksno kompozicijski osmišljen, u pitanju je mozaička kompozicija i ima onih proučavaoca koji kažu da se pojedini segmenti, i to je zaista tako, mogu se čitati kao samostalne celine. Na gotovo kraju svakog poglavlja dato je jedno promišljanje o mostu. Most se nalazi kao centar Andrićevog stvaralaštva i njegov možda najbolji esej, i možda najbolji esej napisan na srpskom jeziku upravo je Andrićev esej Mostovi. Dakle, jezgro njegovog stvaralaštva okrenuto je ka mostovima, ali ne mostovima u onom bukvalnom značenju reči, nego i u prenesenom značenju te reči.